Poštovani gledaoci, dobro vam večer. U Dnevniku D gost večerašnjeg izdanja je Igor Crnadak, ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine. Gospodine Crnadak, javljate nam se iz Banja Luke. Dobro vam večer i hvala na izdvojenom vremenu. Dobro večer vama, pozdrav i vašim gledalcima. Tek ste se vratili iz Brisela zajedno sa ministrima vanjskih poslova regije, zemalja regije. Razgovarali ste i učestvovali na konferenciji o regionalnoj saradnji i proširenju Zapadnog Balkana. U svom izlaganju ste učesnike konferencije upoznali sa trenutnim političkim stanjem u Bosni i Hercegovini. Šta ste im rekli? Prenio sam ono što je u ovom trenutku najvažnije, a to je da imamo novi politički ambijent, drugačiju političku atmosferu nego ranije i da imamo jednu značajnu dozu optimizma koja je prisutna nakon aktiviranja sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, nakon usvajanja takozvane evropske izjave od strane predsjedništva, nakon toga od strane predsjednika svih političkih partija i parlamenta, i u tom kontekstu postoje velika očekivanja. Ali ja mislim da bi se tu svi mogli saglasiti da su očekivanja velika i od naših partnera iz Brisela, ali možda i još veća od naroda, jer evo, ja barem gdje god da krenem u bilo koji grad, bez obzira da li je u pitanju Republika Srpska ili Federacija, u suštini nailazim na iste poruke da ljudi konačno očekuju nekakav pomak koji će im život učiniti barem malo boljim u narednom periodu. Da, očekivanja naravno i građana i Brisela jesu velika, ali isto tako je očigledno da čini se barem, nikada nismo imali veću podršku u ovom trenutku međunarodne zajednice, evo Brisela. Da li je obostrana spremnost na provođenje neophodnih reformi? Ja vjerujem iskreno da jeste i mislim da ste rekli jednu potpuno tačnu stvar koja je u ovom momentu od ogromnog značaja, a odnosi se na podršku koju imamo. Dakle, evo, ja sam dugo u politici u Bosni i Hercegovini i moram reći da je ovo prvi put da vidim podršku koja je i iskrena i, ajde tako kažem, može biti učinkovita. Jer po prvi put Bosna i Hercegovina je podržana na pravi način, uvažavajući svu njenu kompleksnost, uvažavajući njenu šarolikost, njene nivoe vlasti, odlučivanja, uvaženi su i entiteti, uvažen je njihov značaj. Imamo jednu atmosferu u kojoj svi mogu relaksirano da rade svoj posao, svaki nivo vlasti da radi ono što je u njihovoj nadležnosti i da zajednički to bude jedna rezultanta koja će zaista donijeti neki pomak naprijed. Naravno da još uvijek postoji velika doza opreza. Ja sam jučer imao taj svoj prvi susret sa, da tako kažem, briselskom javnošću i moj osjećaj je da taj oprez postoji. Podrška jeste iskrena, ali zbog mnogo propuštenih obećanja i probijenih rokova ranije koji su se dešavali od strane političara iz Bosne i Hercegovine, postoji oprez. Međutim, mislim da je to nešto dobro i to je u suštini jedna vrsta nekog pozitivnog pritiska, tako da kažem, na sve nas koji obavljamo važne pozicije trenutno, da zaista vrlo brzo dođemo i sa nekim rezultatom. Onu neophodnu podršku, dakle, za sada imamo, na nama je, odnosno evo na BiH političarima, da budemo ono što vrlo često nismo bili, a to je ujedinjeni u cijeloj Bosni i Hercegovini. Jedino tako se možemo uhvatiti u koštac sa svim problemima. Jasno je, imidž Bosne i Hercegovine kroz proteklih nekoliko godina nije bio sjajan. Gospodine Crnadak, je li dodatno narušen nakon slučaja u Zvorniku i novoj informaciji koja je uslijedila nekoliko dana nakon toga o mogućem novom terorističkom napadu na području Bosne i Hercegovine? Pa naš imidž jeste, da tako kažem, poprilično loš. I sigurno 20 godina nakon rata da je imidž Bosne i Hercegovine bi trebalo da je mnogo bolji i da nas gledaju kroz prizmu jedne prosperitetne, uspješne opšte prihvaćene kao, dakle, uspješne zemlje, što mi to trenutno nemamo. Ja moram samo reći da je vrlo važno što se iskristalisalo i to da podrška Bosni i Hercegovini treba da bude politička, ali treba da bude i financijska i treba da bude izražena na takav način da to mogu zaista da primijete i da osjete praktično svi građani, i u tom kontekstu mislim da je vrlo važno što imamo ovaj dogovor oko krupnih infrastrukturnih projekata koji je nedavno dogovoren i koji će svoju definitivnu verifikaciju doživjeti na Bečkoj konferenciji u augustu. A što se tiče samog uticaja na imidž Bosne i Hercegovine
događajem iz Zvornika, ovim terorističkim napadom koji se tamo desio, ja mislim, i to je evo jedna moja impresija iz svih razgovora koje sam imao nakon toga, da sama činjenica da se napad desio nije utjecala na naš imidž. Vi znate da se teroristički napadi dešavaju u zemljama Evropske unije, u Americi. To je nešto na šta niko nije imun, pa ni Bosna i Hercegovina. Ali mislim da ono što smo za sada uspjeli, neću reći da je to gotov posao, ono što smo za sada uspjeli je da snažnim osudama, vrlo uspješnim reakcijama iz početka, kvalitetnom saradnjom zajedničkom i SIPE i MUPA Republike Srpske, dakle različiti nivoa vlasti, da ipak pokažemo jednu ozbiljnost u borbi protiv terorizma. Naravno, ta bitka će trajati još dugo i ono što je važno, da će se ponašanje institucija, agencija za borbu protiv terorizma i cjelokupne političke javnosti u odnosu na ove događaje gledati kroz prizmu nekakvog mogućeg utjecaja na imidž, a ne sama činjenica da se napad desio. Evo, posljednja dva dana imamo masovna hapšenja na području Republike Srpske. Kako vi ocjenjujete te postupke MUP-a RS-a? Ma, vidite, nije moje da pojedine akcije agencija ili ministarstava koji su zaduženi za ove stvari komentarišem. Ja mogu samo reći da podržavam i da treba svi zajedno da podržimo sve aktivnosti koje su usmjerene na to da se preduprijede, da se spriječe slični teroristički napadi poput onog koji smo vidjeli nedavno u Zvorniku. Ja na ovaj način želim da i apelujem na sve institucije koji se tim poslom bave da i rade međusobno zajedno, da koliko je god moguće koordinacija bude bolja i da naravno nastave dobru saradnju koja postoji i sa stranim službama koji se bore protiv terorizma, jer u Europi i u svijetu se u suštini gradi i praktično jednim dijelom već funkcioniše jedan snažan, širok front u borbi protiv terorizma i svih oblika radikalizma i mi jednostavno moramo biti sastavni dio te borbe. Terorizam je svakako globalni problem. Evo i sami ste kazali kako je postignuta saradnja između sigurnosnih agencija Bosne i Hercegovine i institucija vlasti. Kakva je u tom smislu saradnja sa zemljama regije? Pa iz informacija koje ja imam vrlo dobra. Vi znate da je iz jedne takve komunikacije, iz takve saradnje i došlo upozorenje koje su dobile naše institucije i mislim da je ta saradnja i dobra, ali da treba da bude još bolja i da naši potencijali koji imamo u agencijama i institucijama koje se bave ovim problemom budu usmjereni na to da se ta saradnja dodatno intenzivira. Jer u današnjem dobu jedne izuzetno visoke tehnologije i brzih komunikacija, ukoliko nema te saradnje, ukoliko ona nije na maksimalnom nivou, onda su uvijek kriminalci ili u ovom slučaju teroristi za korak ispred i vrlo teško je tu borbu voditi. Zato ja očekujem da će ta komunikacija međusobna između institucija i službi da se nastavi i što se tiče Ministarstva inostranih poslova kao nekoga ko daje, ajde da tako kažemo, neki međunarodni okvir svim aktivnostima, gdje god bude bilo potrebe da damo neku asistenciju ili da na neki način to pospješimo, uradit ćemo to. Evo, kada smo već kod regionalnih odnosa, da li ste dobili povratno pismo iz Hrvatske kada je riječ o namjeri da se odlaže radioaktivni otpad u Trgovskoj Gori kod Hrvatske opština Dvor? Ja nisam dobio tu informaciju. Posljednja dva dana nisam bio u ministarstvu. Da je stigao odgovor koji je otišao kao jedna vrsta pripremljenog materijala koji je pripremila vlada. Međutim, saznao sam, što je javno saznala, da je odgovor stigao na pismo koje je uputio ministar Šarović. I ono što je najvažnije i što treba da bude u suštini jedna, po meni, smirujuća poruka za sve ljude koji žive u tom regionu, svi ti sedam opština koji bi eventualno mogle da budu pogođene, da institucije Bosne i Hercegovine, institucije Republike Srpske i lokalna vlast vrlo je to očigledno rade zajedno, da su u stalnoj komunikaciji, a i moj razgovor sa kolegicom Pusić nedavno u Sarajevu bio je, u njemu je bilo vrlo jasno naznačeno da tu je još uvijek daleko od bilo kakve konačne odluke i da ćemo i mi biti u stalnoj komunikaciji prateći ovu situaciju.
Šta ukoliko Hrvatska ipak bude insistirala na građenju jedne takve deponije, na koji način bi se Bosna i Hercegovina mogla zaštititi? I to je opcija. Postoji nekoliko mogućih odgovora, ali evo, dozvolite da u ovom trenutku o tome ne govorim, jer to onda može da nepotrebno podigne atmosferu, ali sasvim sigurno da postoje odgovore. Da, nećemo prejudicirati. Gospodine Crnadak, kada će se staviti tačka na pitanje Sutorine? Parlament bi, je li tako, 13. maja trebao da da svoju ocjenu, odnosno da se izjasni o inicijativi o poništavanju ugovora o granici sa Crnom Gorom. Šta očekujete u tom smislu? Pa ja sam već tu svoju procjenu dao. Naravno da parlament kao zakonodavna vlast u Bosni i Hercegovini ima potpunu slobodu i potpunu autonomiju. Oni će donijeti odluku kako donesu, što naravno ne znači da mi iz izvršne vlasti nemamo pravo da dajemo neke svoje procjene. A moja procjena je da će ta inicijativa da bude odbačena i nakon toga zaista iskreno mislim da nema više nijednog razloga da to uopšte bude neka tačka rasprave. Neću sada da ulazim u to i da ovdje analiziram da li smo morali doći u ovu situaciju, da li je bila potrebna baš ovakva reakcija kakvu smo vidjeli sa druge strane. Želim jednostavno da to na ovakav jedan miran način dođe do nekog povratka u normalu, a po meni normala je da Bosna i Hercegovina i Crna Gora kao dvije susjedne države vrate se u režim gdje funkcionišu i ambasador Crne Gore u Sarajevu i ambasador Bosne i Hercegovine u Podgorici, da se uđe u potpisivanje 4-5 važnih sporazuma i memoranduma koji su već pripremljeni, da se evo i dva ministra, moj kolega Lukšić i ja, konačno sretnemo i da jednostavno stvari profunkcionišu na jednom nivou koji se očekuje kad su u pitanju susjedne zemlje. Jer mi svi govorimo o tome da nam je taj dobrosusjedski dio međunarodne saradnje od presudnog značaja, a evo ovdje imamo situaciju koja nije dobra, ali evo, nadam se nakon ove sjednice parlamenta da to ulazi u jednu drugu fazu. Na samom početku razgovora dotakli ste se infrastrukturnih projekata. Jučer ste o tome u Briselu razgovarali i evo, konkretni prioritetni projekti će biti saopšteni u augustu. U tom smislu, kakvi će biti zadaci Bosne i Hercegovine? Kada će se početi sa realizacijom tih takvih projekata? Ovi projekti na kojima je do sada mnogo pomogla Evropska komisija pripremajući dokumentaciju, koja će naravno biti ključna i u narednom periodu kada je u pitanju pomoć u finansiranju, oni su zapravo dati za jedan okvir koji se odnosi na narednih 15 godina. I dogovoreno je da se rade presjeci povremeno dokle se došlo sa dokumentacijom, dokle se došlo sa pripremama projekta, sa pripremama za finansiranje, sa samom realizacijom. Sve će to biti vrlo pažljivo praćeno i sad to možda nekome može da zvuči kao daleko, 15 godina, ali vjerujte, za ovakve projekte kao što su ovi koji se nalaze u toj tabeli za zemlje Zapadnog Balkana, za takve projekte 15 godina nije nikakva velika vremenska odrednica i sasvim sigurno ako to se uspije uraditi u tom roku da će to biti velika stvar. Što se tiče nas, možemo biti po meni zadovoljni i mislim da sama reakcija, odnosno nepostojanje reakcije na tih pet projekata koji su prezentovani nedavno u Briselu i koji bi trebali da budu verifikovani uskoro, pokazuje da je to sve pažljivo odabrano, da je to nešto što može da zadovolji i sva tri naroda i oba entiteta i Bosnu i Hercegovinu kao takvu. I zaista kada pogledate evo, od tih aktivnosti oko luka Brčko i aerodroma u Sarajevu, preko ove komunikacije od Gradiške preko Banja Luke do Travnika, Putne i drugih projekata koji se tu spominju, vidljivo je da se vodilo računa da taj pozitivan efekat se praktično osjeti u cijeloj Bosni i Hercegovini. Da, za sve što slijedi apsolutno je nužno stabilno financijsko tlo. Gospodine Crnadak, vi ste se susreli sa delegacijom MMF-a. Prema vašem mišljenju, i evo, šta se izvuklo iz tog razgovora, hoće li se intenzivirati odnosi sa Međunarodnim monetarnim fondom i kada Bosna i Hercegovina može očekivati novu tranšu? Dugo čekam. Pa Međunarodni monetarni fond je, kao što znate, bio u Banja Luci, u Sarajevu. Razgovori su to bili vrlo ozbiljni. Nakon toga će uslijediti analiza i konačan odgovor na pitanje kakav će biti izgled tog novog paketa podrške, koliko će to biti novca, koji period. Očekuje se da taj period neki koji će sljedeći sporazum da pokrije biti između 3 i 5 godina. Ono što je moj utisak, dvije neke najbitnije stvari bi izložio. Prva je da
se jednostavno očekuju se reforme, očekuje se da konkretne stvari urade institucije ovdje u Bosni i Hercegovini na različitim nivoima i bez toga neće biti moguće ići dalje. Naravno, to podrazumijeva popravljanje poslovnog ambijenta, stvaranje atmosfere u kojoj ćemo biti atraktivniji za nove investicije, određene promjene u takozvanom radnom zakonodavstvu i čitav niz još drugih stvari stoji pred vlastima ovdje u Bosni i Hercegovini i treba reći da je tu najveći teret na entitetima, jer oni imaju najveću nadležnost u ovoj oblasti, što ne znači da se savjet ministara iz toga izvlači, nego naprotiv to treba da bude jedna zajednička aktivnost. Ono što je drugi za mene vrlo važan utisak jeste da međunarodne financijske institucije i Evropska komisija imaju jednu vrlo, vrlo koordinisanu, jedan vrlo koordinisan nastup u ovome i da zapravo, evo, ja barem koliko to pratim, prvi put vidim da je to na izuzetno visokom nivou njihova usaglašenost i njihov zajednički nastup prema nama, što praktično znači da će ove naše stvari koje se od nas očekuju kroz implementaciju sporazuma za stabilizaciju i pridruživanju i naš put dalje evropskih integracija i ispunjavanje uslova prema međunarodnim financijskim institucijama manje više biti ista priča, da tako kažem, i ostavlja prostor jednostavno nama da sa jednim ozbiljnim radom dobijemo dosta povoljne financijske aranžmane, jer realno treba reći to, ja nisam sa tim sretan, niti mi je drago zbog toga, ali realno mi u naše reforme koje moramo da radimo u narednim godinama ne možemo da uđemo bez financijske podrške izvana. Gospodine Crnadak, evo, pri kraju smo razgovora. Molim vas, prije evo samog početka emisije, rekli ste da ćete se sutra sastati sa komesarom Hanom. O čemu ćete konkretno razgovarati, koje će biti teme razgovora i šta da očekujemo nakon tog susreta? Pa ovo je prvi dolazak komesara Hana i mislim da sam jučer vidio jedno vrlo, vrlo visoka očekivanja od ovog dolaska u Sarajevo. Naravno, radi se o tome da se u Evropskoj komisiji očekuje prvi takozvani short list, kako su ga oni nazvali, ili neki prvi kratki spisak prvih stvari koje ćemo raditi. Vjerujem da će to biti jedna od ključnih tema. Naravno, očekuje se napredak i na polju mehanizma koordinacije i generalno očekuje se da bude potvrđena jasna vizija i odlučnost svih da se ide u jedan zajednički napor, jedan zajednički posao svih nivoa vlasti i da na taj način se još jednom verifikuje i podrška koju imamo od strane Evropske komisije i od strane evropskih institucija. Neću ja evo da detalje sve otkrivam njegovog boravka, ali ono što mogu reći jeste da će komesar Han imati susrete i sa predstavnicima vlasti Republike Srpske i Federacije i susrete sa predstavnicima vlasti na nivou Bosne i Hercegovine i mislim da će to biti jedna dobra poruka da se snažno još jednom pokaže opredjeljenje da ono što smo evo napisali i u onoj izjavi, takozvanoj evropskoj izjavi koje je pripremalo predsjedništvo i sve ova naknadna deklarativna opredjeljenja da smo ih spremni staviti u praksu. Gospodine Crnadak, hvala što ste izdvojili vrijeme, hvala što ste govorili za Dnevnik D Federalne televizije. Naša ekipa će svakako sutra intenzivno pratiti ove susrete sa komesarom Hanom. Hvala vam još jednom. Hvala i vama. Poštovani gledaoci, u Dnevniku D je toliko. Gost večerašnjeg izdanja bio je Igor Crnadak, ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine. Hvala na pažnji i doviđenja.